السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Često slušamo narod i ljude kako nas pitaju zašto je muzika haram, zašto ne smije slušati muziku i tako dalje. Braće moja, eto samo jedan razlog vam je dovoljan znati, zato što su to šejtanove spletke i njegove vesvese, zato što time šejtan odvodi mnoge narode u zabludi. Allah subhanahu wa ta'ala je poslije Adama alaihisselam izabrao sina njegova Šita alaihisselam. Šit je bio poklon Ademu, čak i to ime znači poklon. Poslije smrti svoga sina Habila, Habil je bio pravedni sin, pravedni Allahov subhanahu wa ta'ala rob, dok Kabil nije bio toliko dobar, pa je Adem alaihisselam kao pravedan čovjek bio privrežniji Habilu više nego Kabilu. Kada je izgubio Habila, bio je jako utučen, pa je Allah subhanahu wa ta'ala zamijenio Habila sa Šitom alaihisselam, ne samo pravednim čovjekom, već i Allahovim poslanikom i vjerovjesnikom. Adem ga je nazvao Šit kao poklon, poklon od Allaha subhanahu wa ta'ala, i Adem alaihisselam je naučio Šita svom znanju kojeg je posjedovao, naučio ga je da obožava i da ibadeti kao i vremenima molitvi. Šit alaihisselam je poslije Ademove smrti počeo vladati Ademovom alaihisselam djecom i bio pravedan vladar, vladajući u skladu sa Allahovim zakonima. Donio je jedinstvo narodu oko njega, ali šejtan nije mogao zaustaviti njegove planove. U drugu ruku, Kabil i njegovi sljedbenici su rasli i razvijali se više nego narod oko Šita alaihisselam, i Kabil je počinio najveću korupciju koja je ikada počinjena na zemlji. Njegovi sljedbenici su i dalje bili muslimani koji su vjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala, iako su neposlušni Allahu, oni i dalje vjeruju u jednog gospodara. Ne vjeruju u idole ili neku drugu religiju, dakle oni slijede samo islam, ali su nepokorni, pa su Kabil i njegovi sljedbenici rasli, širili se, pa se tako i korupcija među njima širila. Dok je Šit alejhiselam bio vladar u planinama i njegov narod mu je bio poslušan, imao je stvari pod kontrolom prema Allahovim subhanahu wa ta'ala zakonima. Međutim, ovaj sin Ademov bio mu je jako blizak, ispunjavao je njegove upute, učio je od svoga oca. Zapravo je često podsjećao svoju braću i rođake i ostale i njihove sinove dok je Adem još bio živ. Nastavio je da podsjeća ljude u početku, jer nije bilo ničeg drugog u to vrijeme da bi podsjećao o tome. Pored toga da trebaju da obožavaju samo jednoga Allaha, i sada kako vrijeme prolazi, veoma je bitno da zamislimo šta se desilo, braću. Kabil je bio agresivan u svome ponašanju, pohlepan, arogantan, tako da je napustio ostale i otišao daleko od njih. Prije Ademove smrti živio je sa Šitom i sa ostalom djecom Ademovom u predjelima planina, pa je odlučio da se spusti u doline na ravnicu daleko od njih. Kasnije je Šitu alejhiselam Allah je dao upustva da je zabranjeno da se miješa sa ljudima koji su otišli u doline. Tako je Kabil sa svojom porodicom otišao u doline, a Šit i njegov narod se nije miješao sa njima. Poštovali su Allahove upute, međutim, poslije nekog vremena šejtan ih je počeo navoditi, kako kaže Allah u ajetu, i zavodi glasom svojim koga možeš i potjeraj na njih svoju konjicu i svoju pješadiju, i budi im sudrug u imecima i djeci i daj im obećanja, a šejtan ih samo obmanjuje. Al-Isra 64. ajet
Dakle, šejtan, braćo, koristi svoj glas i zavodi do šaptava. Skoro svi tumači Kur'ana spominju muziku i muzičke instrumente. Šejtan je odlučio da se pojavi u formi lijepoga muškarca i tako priđe Kabilovom narodu da ih nauči kako da griješe. Prema predajama, Kabilov narod je imao lijepe žene, ali muškarci nisu bili lijepi, dok je Šejtov narod imao lijepe muškarce, ali žene nisu bile tako lijepe. Pa je Šejtan odlučio da dođe Kabilovom narodu i da se predstavi kao da je odbjegao od Šejtovog naroda. Kada je Šejtan otišao kod Kabilovog naroda, tražio je posao, treba mi zaposlenje, rekao im je. Oni, kada su ga vidjeli, odlučili su da mu daju posao. I tako je on počeo raditi među njima i radio je jako naporno i onda je polako počeo šta je počeo da radi. Vrlo je važno da čujemo ovo. Polako je počeo da pravi zvukove koje ljudi nikad ranije nisu čuli, jer nije bilo zvukova koje bi ljudi čuli. To je bio početak vremena, pa je napravio mali bubanj i počeo udarati i svi bi došli. Kakav je to zvuk, svi bi se okupili i gledali. Onda je uzeo komad metala i počeo time udarati. I to je stvorilo zvuk koji je primamio ljude, pa je onda napravio trubu i počeo puhati u nju. Te je i to stvaralo zvuk. Pa su se ljudi okupljali oko njega i bili su uzbuđeni, pa su postali toliko zadubljeni da su polako počeli da zaboravljaju Allahove subhanahu wa ta'ala naredbe. Na drugoj strani Šejt alejhiselam je nastavljao podsjećati svoj narod, nastavio je govoriti svom narodu šta je dobro, a šta je loše. Dok na drugoj strani imamo Kabilov narod kojeg je šejtan uči da budu zli, kako da stvaraju zlo, pa su nakon nekog vremena i počeli da ga slijede. A kada su ga počeli slijediti, krenuli su u propast. Ovako su uvedeni, braćo, muzički instrumenti u postojanje i preko toga on bi ih kontrolisao. Po strani su ostavili dan i zamijenili za noć, subotu veče, i zapanjujući kako to traje do dan danas. Odredili su to veče kako bi stvarali te zvukove i svako bi dolazio i slušao njega. Dakle, bukvalno bi se partijali i zabavljali. Pa je došlo vrijeme kada je šejtan uspio da priđe nekoj od omladine Šejta alejhiselam i šta im je uradio. Nešto veoma interesantno, braćo. Došao im je i stvorio je sumnju u njihovim umovima, učinio ih je da postave pitanje sebi, učinio je da preispitaju zakon Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto nam nije dozvoljeno da se miješamo sa našim rođacima, Kabilovim narodom, sa rodom našim? U čemu je ovaj zakon uopšte? Koji je razlog ovoga? Šta je loše u tome? U njima. Pa kada su počeli da postavljaju sebi ova pitanja, odmah im je bilo odgovoreno da je Kabil još na početku bio uključen u zločin, a taj grijeh je bio ubistvo i njegove osobine su bile drugačije i zbog ovih razloga oni su na jednoj strani, a nama je naređeno da se ne miješamo sa njima. Pa ova omladina, kao i svaka, nije bila zadovoljna sa ovim odgovorom. Nije dovoljno dobar odgovor, nismo zadovoljni sa njim, govorili bi. I kada nisu bili zadovoljni, neki od njih su odlučili da odu Kabilovom narodu samo da provire šta se to tamo događa, jer su čuli da se nešto događa, pa su sišli sa planina i posmatrali izdaleka i ono što su vidjeli ih je uhvatilo. Zamislite, pa nisu uključeni u nikakvo zlo, međutim, vidjeli su, svi se zabavljaju i šta su još vidjeli? Vidjeli su lijepe žene iz Kabilovog naroda. Lijepe žene, pa su prišli bliže i bliže,
pa su bili viđeni, subhanallah, bili su viđeni i bili su jako zgodni muškarci. Pa su žene počele da još više pokazuju svoje ljepote, počele su se oblačiti tako da pokazuju svoje ljepote. Ovo je bio prvi put da ih je šejtan naučio ovome. I šta se dešava? I ovi mladići su se pridružili i počeli da uživaju. Imali su muziku, imali su žene, imali su toliko toga, zabavljali se. Pa su otišli i kada su se vratili nazad u svoj narod, rekli su ostaloj omladini: hej, ne znate šta propuštate dolje. Da samo vidite, imaju zvukove i ti zvukovi su nevjerovatni. Pogledajte kako je šejtan iskoristio, braćo moja, muziku da kontroliše čovjeka. Poslije toga ovi ljudi su se vratili sa većom grupom, pa još većom, i grupa je rasla i svaki put kada bi zabava počela, bili su ljudi sa šitove strane koji su tiho ustajali i odlazili da čine grijeh. Prvi grijesi, muzika je izmišljena. I šta je još, braćo moja, izmišljeno? Preljuba. Neka nas Allah zaštiti, sačuva od ovoga. Također, braćo moja, imamo predaju o jednom pobožnjaku od Benu Israila, subhanallahi wa bihamdihi, na šta ga je sve šejtan naveo da uradi, a to su jedna od tri najveća grijeha: blud, ubistvo i na kraju da učini sećdu šejtanu. Bili su tri brata, braćo, koja su htjeli ići u borbi, ali nisu imali kome ostaviti sestru. Razmišljali su kome da je ostave, pa se sjeti se kod Barsise, toga pobožnjaka. Pođoše do njega da mu ostave sestru u emanet, da je čuva dok bi oni otišli u borbu na Allahovom putu. Kada su došli kod njega, objasnili mu situaciju, pa je on rekao: utječem se Allahu od vas, ja to ne mogu taj emanet prihvatiti. Našto mu šejtan došaptu i kaže: zar ćeš propuštiti ovo dobro djelo? Zamislite, braćo, htjera ga da radi dobro djelo, savjetuje. Pa on kaže: dobro, prihvaćam, ali će živjeti u kuću do mene. Pa je ona živjela u kuću do njegovog hrama gdje on obavljao molitvu, pa je on nosio hranu svakog dana do njenog ulaza. I tako je bilo jedno vrijeme, pa mu šejtan dolazi i kaže: vidjet ćete narod, kaže, kako nosiš hranu do njenoga ulaza, zar ne bi bilo bolje, kaže, da uđeš unutra? Pa šejtan razmišlja i kaže: dobro, uradit ću to. Ostavlja sad, ulazi unutra hranu i izlazi napolje, braćo. I tako ga šejtan jedno vrijeme ostavlja, pa nakon toga kaže: zar ne bi mogao da razgovaraš malo sa njome? Kaže: ipak je ona žena, kaže, može uraditi nešto, poći, udati se za nekog ili učiniti nekako loše djelo. Subhanallah. Ulazi on sada i počinje da razgovara s njom između jednog zida. I tako biva jedno vrijeme, pa ga šejtan ponovo nagovara. Kaže: zar ne bi bilo lijepo da uđeš, da se ne dereš, da vas ljudi slušaju? Pa onda ulazi i počne da razgovara s njom i postaju sve bliži i bliži. I na kraju šta se dešava, braćo? Dešava se da je ovaj pobožnjak od Benu Israila počinio blud sa njom. Subhanallah. Pobožnjak učinio blud. Šejtan ga navede na to. I tako sada nije problem što na to, nije ostalo na tome, nego je problem, braćo moja, što je ona ostala još trudna, subhanallah. Pa mu šejtan sada dolazi i govori: šta misliš, šta će se desiti kad dođu njena braća? Zar misliš da će ostati na tome? Subhanallah. Nakon što se porodila, braćo, nagovara ga da počini ubistvo. Kaže: ubi to dijete, to je bolje za tebe. Na što ovaj to uradi, pa mu govori šejtan, to jeste došaptuje, kaže: zar misliš da će majka prešutati ovo što si ti uradio, što si je ubio dijete? Kaže: ubi i nju. Subhanallah, nakon toga ubija i nju. Braća moja, sahranjuje ju u toj sobi gdje je živjela, nakon toga se vraćaju njena braća iz borbe, pa dolaze kod čovjeka i govore: gdje je naša sestra?
šta je s njome? A on govori, kaže, vaša sestra se razboljela, kaže, umrela je, tu i tu sam je sahranio i vodi ih kod nekoga kabura koji uopšte nije njezin. Nakon toga šeitan im dolazi ovoj troji braći u snu i govori, zar ste glupi, kaže, zar ćete povjerati ovom čovjeku? Slago vas i kaže, on je sa vašom sestrom počinio blud. Ubio je, kaže, i sahranio u to i to mjesto. Nakon toga ustaju braća i govore jedan drugome šta su ustili. Kažu, idemo kod njega da vidimo o čemu se radi. Kada su došli do njega, kaže, gdje je naša sestra? Slagao si nas, kaže, ti si je ubio, sad ćemo i mi tebe, kaže. Subhanallah. Onda on priznaje, braća moja, da je to sve uradio, pa kaže, oni ga vode da ga vješaju. Nakon toga, subhanallah, mu dolazi šeitan, ali ovoga puta u obliku čovjeka, pa mu govori, obarsisa, kaže, ja sam onaj koji je sve ovo uradio, to jeste ja sam šeitan koji te naveo da sve ovo uradiš i ja te mogu, kaže, spasiti. Ali, kaže, moraš uraditi jednu stvar za mene. Kaže, moraš učiniti mi seđdu. Ovaj veli, uradit ću što god hoćeš, samo me spasi, kaže. Ovaj pobožnjak učini seđdu šeitanu, la haula wala kuvvata illa billah, a nakon toga zamislite, braću, šta mu šeitan govori. Kaže, do ovde je bilo moje s tobom, bilo mi je zadovoljstvo te upoznati, odavde se više ja i ti ne poznajemo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva ovih šeitanovih spletki. I na kraj, braća moja, šeitanova hudba stanovnicima vatre. Uzvišeni Allah nas je stvorio, on je naš jedini gospodar i onaj koji sve zna, njegovo znanje obuhvata prošlost, sadašnjost i budućnost. Iz milosti prema nama, svojim robovima, Allah nas obavještava o raznim stvarima, bilo da su iz prošlosti, sadašnjosti ili budućnosti. U Kur'anskoj suri Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala obavještava nas o šeitanovoj hutbi koju će održati onima koji su ga slijedili nakon što Allah presudi svojim robovima. Stanovnici dženneta će ući u prostrane džennete, a nevjernici u džehennem, u vatru provaliju koja će u provaliji pa će ustati Iblis. Allah ga prokleo između svojih džehennemskih susjeda, ispeti se na mimber od vatre i počeće hudbu, koja je završna riječ za spletke i varke koje je učinio. Neće govoriti da bi se njihovo stanje popravilo, nego govori kako bi ih još više unesrećio i razaloštio i džehennemsku propast još više povećao. Reci će, Allah vam je istinito obećanje dao preko svojih poslanika, ali i selam, obećao vam je, ako budete slijedili njegove poslanike, uspjeh i spas na oba svijeta upravo nad zemljom i blagodati neizmjene. I ja sam vam obećao, pa sam svoja obećanja koja sam vam tvrdo dao iznevjerio, kao što vas je upozorio uzvišeni, obećava im i garantuje, a u stvari šeitan im ne obećava ništa osim sigurnu propast. Zatim će nastaviti Iblis. Allah ga prokleo. Ja nikakve vlasti nad vama nisam imao. Nisam imao dokaza koji su valjani. Samo sam vas pozivao i vi ste mi se odazivali. Ja sam vas pozivao u grijeh i nepokornost, a vi ste mi se odazivali. Zato ne korite mene, već sami sebe, zbog toga što ste u vatri džehennemskoj, jer niste se vašem gospodaru pokoravali i zaista ste danas sigurni gubitnici. Niti ja mogu vama pomoći, niti vi možete meni pomoći, to jest svi smo u vatri džehennemskoj potpuno bespomoćni i osramoćeni. Ja nemam ništa s tim što ste me prije njemu ravnim smatrali, niječem sve uzroke vašeg širka. Navodi Katade, nevjernike sigurno čeka bolna patnja. Ibrahim 22. ajet. Mufesir Ešefkani navodi da kada Iblis održi ovu hudbu, srca nevjernička će se pocijepati od straha i bola.
On također navodi i razloge ove hutbe, pa kaže: on im želi pojasniti pravu suštinu stvari kako bi njihova bol bila još veća, te im navodi 7 spomenutih stvari kao neoborive uzroke njihove propasti. A još prije su shvatili i rekli: žalili se mi ili trpili, svejedno nam je, spasa nam nema i neće više biti. Ibrahim 21. ajet. Tebi se ja, gospodaru moj, obraćam za zaštitu od priviđenja šejtanskih i tebi se, gospodaru moj, obraćam da me od njihovih prisustva zaštitiš. Al-Mu'minun 97. i 98. ajet. A doista je jadno ono zašto su se prodali kad bi oni samo znali. Al-Bekare 102. ajet. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ne budemo od onih koji će slušati ovu hudbu. Molim ga da nas sačuva džehennemske vatre. Molim ga da nas sačuva od šejtanovih spletki, da nam oprosti grijehe i uvede u dženetul firdeus. Subhaneke Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.